docent Nerna Darsović sa kliničkog centra, inače i konsultant u Centru za sluh i ravnotežu. Čuli smo danas vaše interesantno predavanje o hiruški aspekt, odnosno hiruška terapija kod pacijenata sa vrtoglavicama. Pa recite nam, koja je najčešća indikacija kad u suštini je terapija hiruška? A ovako, ono što bi ja voleo da kažem, to je u stvari da princip koji mi na klinici imamo je jedan balansiran pristup lečenju vrtoglavica, naročito kod menijerove bolesti, gde pokušavamo prvo medikamentozno ili primjenom gentamicine i ukoliko ne dolazi do nekog poboljšanja, u tim situacijama pristupa se hiruškom lečenju. To hiruško lečenje može da bude različitog tipa, sve zavisi od stanja sluha i od stanja i godina pacijenta, njegovog opšteg stanja. Znači, u suštini hiruška terapija je zadnja instanca kod pacijenata sa vrtoglavicom kojima ne možemo pomoći na drugi način. Ja, iako sam hirurg, moram da kažem da u ovoj situaciji i princip kod nas na klinici je takav da se pokušava sa nekim lakšim metodama koje imaju manji rizik, a veći uspeh, a ukoliko ne, onda se pristupa hiruškom tretmanu različitog stepena i različite opasnosti sa većim rizikom. S tom različitom što moram da kažem da sve zavisi od centara. Neki centri u svetu prvenstveno idu i leče hiruškim principom, drugi odleč obično samo medikamentozno, dok mi imamo stvarno izbalansiran pristup u pokušavanju da pacijentu damo najviše i pružimo najviše sa što manje rizika. Hvala vam najlepše. Hvala vam.